212. 222. Bosansko-oslobodilačka brigada je vojna jedinica koja je tokom rata u Bosni i Hercegovini djelovala u sastavu drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ulazila je u sastav operativne grupe 2 i 22. divizije. Formirana je 3. decembra 1993. godine naredbom komandanta štaba vrhovne komande kao 212. bosanska brigada. U njen sastav ušle su manevarske jedinice 109. brske brigade, dakle Dobo Istok, jedna četa, 111. brske brigade Gračanica 3 i 4 i 117. brske brigade Lukavac 3 i 4. Kasnije će dobiti naziv 222. Bosansko-oslobodilačka brigada. Djelovala je u više zona odgovornosti, a najznačajnije rezultate postigla je na Ozrensko-Trebavskom i Sarajevskom ratištu. Kroz brigadu je prošlo preko 2000 boraca. Nažalost, poginulo je njih 87, a ranjeno preko 500 boraca. Zlatnim ljenom, najvišim ratnim priznanjem, odlikovano je 13 pripadnika ove brigade. 30. godišnjica od formiranja 212. 222. brigade bit će u narednim danima obilježena sa javnim, kulturnim, vjerskim i sportskim manifestacijama na području gradova Lukavac i Gračanica te općine Dobo Istok. Mi krećemo već 30.11. obilježavanjem oslobađanja Orahovice, gdje ćemo položiti cvijeće i odati počast na našem spomenu obilježju za taj dan. 1.12. planirano je da se okupimo u 13.00 i da odamo počast na centralnom spomenu obilježju u Lukavcu. Potom u 13.30 pravimo svečanu akademiju u Centru za kulturu Lukavcu i posle toga priredit ćemo neku malu zakusku za sve učesnike. Već 2.12. planirano je da položimo cvijeće u općinama Dobo Istok, Gračanice, na centralnim spomenim obilježjima. Također smo i planirali da položimo i odamo počast cvijeće na mezar našem rahmetli komandantu Bahri Džananoviću. I potom u večernjim satima u 18.00 druženje boraca sa porodicama u restoranu Plaža, tako da bi i sve zainteresovane koji su poklonici, odnosno koji cijene ovu brigadu, pozvao da se pridruže u druženju sa našim borcima. Neizbježno je u obilježavanju, pogotovo ovako velike godišnjice, ali se ne prisjetite svojih saboraca, pogotovo i posebno rahmetli komadanta koji je bio zvijezda vodilja kako u ratu, tako i u ovim posleratnim obilježavanjima naše brigade. Tako da su osjećaji pomiješani i radost i tuga je tu prisutna, ali kroz tolike godine mi smo već navikli na to. U nedjelju 3. decembra u sportskoj dvorani Luke u Gračanici bit će održan memorijalni turnir za najmlađe uzrasne kategorije u malom nogometu, čime će biti i završeno obilježavanje ovog izuzetno značajnog datuma u nama bližoj historiji, odnosno odbrambeno-oslobodilačkom ratu 1992-1995. godina, a to je 30 godina od formiranja prve oslobodilačke brigade naše armije 212. 222. brigade. Evo, iskoristit ću ovu priliku da pozovem prvenstveno sve demobilisane borce kao i građane općina Lukavac, Dobo Istok i Gračanice da se pridruže u ovom obilježavanju godišnjice 212. brigade kako bi dali svoj doprinos i svoj značaj ovoj manifestaciji.